Jedan od tri projekta u opštini Šid, za čega je obezbeđeno 81 milion dinara i čija realizacija će uskoro uslijediti, je i nabavka hlorogena za lokalne vodovode u mesnim zajednicama Morović, Višnjićevo i Jamena. To će u mnogome poboljšati kvalitet vode u ovim mestima koja se nalaze u jugozapadnom delu Šidske opštine. Opština je zajedno sa javnim komunalnim preduzećem Vodovod obezbedila značajna sredstva koja ćemo uložiti u ova tri sela, znači Jamena, Višnjićevo i Morović. I moram reći da je javno komunalno preduzeće također izdvojilo dodatnih 7 miliona da uradimo hlorogene i u Adašecima. To će značajno doprineti poboljšanju kvaliteta vode u tim naseljenim mestima i smanjit će naše troškove prilikom raznošenja, koje trenutno imamo prilikom raznošenja hlora, i naravno bezbednosti ljudi, jer do sad je korišćeno gasno hlorisanje, što je imalo za posljedicu neku eventualnu opasnost po naše ljude. Ovo je sasvim ekološki prihvatljiv uređaj i u narednom periodu će se značajno baš poboljšati kvalitet vode u tim naseljenim mestima. Pored ovog investicionog zahvata, još dva projekta će uskoro biti realizovana. Reč je o izgradnji vodovodne mreže u selima Privina Glava i Bikić Dol, za čega je obezbeđen 41 milion dinara, a u nekoliko katastarskih opština u Šidu će biti izdvojene 15,5 miliona dinara za uređenje, odnosno rekonstrukciju kanalske mreže, čime će se rešiti dugogodišnji problemi sa kojima su poljoprivrednici ovog kraja suočeni dugi niz godina.